Ekipa Infocentra prisustvovala je jednoj od proba amatera pozorišne družine koji svake godine pripremaju novogodišnju pozorišnu predstavu. Ove godine amateri Žitišta pripremaju zanimljivu predstavu za decu, Prasići u potrazi za Deda Mrazom. Tekst i režiju potpisuje Desanka Malešević, a više od 10 likova u predstavi glume Sofija Malešević, Nemanja Rodić i Aleksandar Vrućinić. Kostime je izradila Ranka Berak, a scenografiju Vesna Olujić. Realizaciju predstave pomogli su Osnovna škola Sveti Sava i turistička organizacija opštine Žitište. Ova veoma zanimljiva priča sa kvalitetnim kostimima i novogodišnjom scenografijom prošarana je muzičkim blokovima. Predstava traje oko 40 minuta, a verujemo da će zadržati pažnju dece, a prasići koji na razne načine pokušavaju da nađu Deda Mraza izmamit će svima osmeh na lice. Tokom potrage prasići nailaze na razne likove koje im pomažu da nađu Deda Mraza i dobiju novogodišnje poklone. Sva deca sa teritorije opštine Žitište predstavu će moći pogledati 27. decembra u Žitištu na svečanosti uključivanja dekorativne rasvete na kući Đure Šijana u Žitištu. Turistička organizacija opštine Žitište za najmlađe pored predstave priprema i slatkiše, a za nešto starije kuvano vino i čaj. Za sve goste tog dana Udruženje žena iz Žitišta priprema slatke i slane specijalitete, a Kulturno-umetničko društvo 2. oktobar odigraće par koreografija. Infocentar snimit će celu predstavu, video premijeru očekujte 31. decembra na YouTube kanalu Infocentra. Važi, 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 važi